Gospodine načelniče generalštaba, gospodo generali, dame i gospodo. Pripala mi je izuzetna čast da ispred sportista Ministarstva odbrane i Vojske Srbije obratim na ove svečanosti. Gospodine ministre, zahvaljujem se na pažnji koju posvećujete razvoju sporta u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije. I ova svečanost, kao i dodeljene nagrade, priznanja su samo jedan od pokazatelja te posvećenosti. Mi sportisti Ministarstva odbrane i Vojske Srbije najbolje znamo i osjećamo sav trud koji ste uložili da bi stvorili najpovoljnije uslove za rezultate koje naši sportisti ostvaraju na domaćim i međunarodnim takmičenjima. I na posljednjem takmičenju, 32. Beogradskom maratonu, pripadnici Vojske Srbije bili su najuspešnije plasirani domaći takmičari. Zbog svega toga, ja vam se zahvaljujem u ime svih sportista Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!